Dobroveče, gledate finansijski dnevnik za petak 11. januar. Evro je tokom evropskog trgovanja ostao prilično stabilan u odnosu na američki dolar. Na osnovu vesti koje smo dobili na početku američke sesije o trgovinskom deficitu u Sjedinjenim Američkim Državama, evro je dobio na snazi i za manje od sat vremena porastao za 0,70%, pozicionirajući se na cenu od 1,3350 dolara za evro. Britanska funta je oscilirala kao posljedica loših rezultata proizvodnje koja je ostvarila pad od 2,1% na godišnjem nivou i loših trgovinskog bilansa u Sjedinjenim Američkim Državama. Loši industrijski podaci povećali su strah da Britanija može ponovo ući u recesiju. Japanske akcije treći dan za redom rastu. Nikkei 225 je također nastavio rastući trend, ostvarujući najduži nedeljni rast od decembra 1988. godine. Rast akcija izazvan je padom jena, kako je kabinet vlade odobrio 10,3 triliona jena za podsticaj oporavka ekonomije. Evropske akcije nastavile su pad nakon što je objavljeno da je proizvodnja u Velikoj Britaniji neočekivano pala tokom novembra. Indeks londonske berze FTSE 100 tokom dana je oscilirao između 6051,4 i 6074,5. Američke akcije nisu nastavile rast nakon što se Standard & Poor's 500 indeks popeo na petogodišnji maksimum. Zabrinutost da Kina neće proširiti program kvantitativnog popuštanja prevagnula je nad vešću da je japanska vlada planirala da uloži 116 milijardi dolara u oporavak ekonomije. Cena zlata je tokom evropskog trgovanja pala, mada je na nedeljnom nivou ostvarila rast. Pad cene pratio je pad ostalih roba nakon što je objavljeno da su maloprodajne cene u Kini tokom prošlog meseca porasle za 2,5%. Cena sirove nafte je pala smanjujući nedeljni rast. Rast inflacije u Kini povećao je zabrinutost zbog eventualnog sporijeg oporavka ekonomije ove zemlje. Kina je drugi po veličini potrošač sirove nafte u svetu, tako da ekonomski podaci iz ove zemlje u velikoj meri utiču na kretanje cene nafte. Kada su u pitanju žitarice, cena pšenice nastavlja da raste i pored dominantnog silaznog trenda. Tražnja za izvozom iz Amerike je porasla i dodatna suša preti da ugrozi žetvu u narednoj godini, tako da rast cene pšenice nije neočekivan. Od akcija bi danas mogli da izdvojimo akcije Chevrona, koje su porasle za 1,3% u predtrgovanju, nakon što je objavljen preliminarni izveštaj o zaradama u četvrtom kvartalu, po kome se očekuje rast profita. Sljedeće nedelje očekuje nas izveštaj o inflaciji iz Velike Britanije, kao i izveštaj o maloprodaji i zaposlenosti i dozvolama za gradnju u Sjedinjenim Američkim Državama. Podaci predstavljeni u emisiji pokazatelj su kretanja stanja akcije do trenutka produkcije emisije i ni u kom slučaju se ne mogu smatrati